Dobar dan, pratite Federaciju danas. Oko 600 radnika ArcelorMittala Prijedor mirnom protestnom šetnjom u Banja Luci iskazali su nezadovoljstvo zbog odluke vlade Republike Srpske da proda državni dio kapitala rudnika željezne rude Ljubija. Nećete nas poslati na ulicu, a vi ostati na funkcijama. Ovo je glavna poruka današnje protestne šetnje radnika ArcelorMittala. Najviše se brinu da će im radna mjesta biti ugrožena. Mi čuvamo svoja radna mjesta, od toga živimo, školujemo svoju djecu i to nam treba, a Zotov nam ne treba jer od toga nema ništa. Mi štitimo svoje radna mjesta. Ovo nam je cilj jedini. Zašto mijenjati tim koji pobjeđuje, pitaju se radnici. Nećemo dozvoliti da se ugrozi naša egzistencija. Pitamo se gdje su bili kada smo pokušavajući da očuvamo ovu firmu, radili bez plate i za minimalac. A sada kad stvaramo i živimo dobro od svog rada, nekome to smeta, kome i zašto. Zato što je prodaja akcija Ljubije baza za povećanje penzija kao i izmirenje obaveza prema poljoprivrednicima, smatra predsjednik Republike Srpske. Dakle, Ljubija je prodana, šta nas pitate? Prodana je, ljudi, šta vam je? Ljubija je prodana. Pa državni kapital je manjinski tam kapital, a Ljubija je prodana. Ako imate neki 51%, onda je to prodano. I to je čista zamjena teza. Ovdje se pokušava i mi se borimo da zaštitimo radnike u Ljubiji. To je tačno. Ali nismo korumpirani sindikalci kao što imaju ove volje sindikata. Vlada je poručila da neće odustati od odluke o prodaji državnih akcija u rudniku željezne rude Ljubija. Zbog te odluke radnici su se nakratko zaustavili ispred Narodne skupštine Republike Srpske kako bi predali peticiju i propratno pismo kojim iskazuju svoje nezadovoljstvo. Pojedini poslanici opozicije pridružili su se šetnji radnika, ali su zamoljeni da skup napuste, jer kako su radnici rekli, ovo nije politički skup i mi se ne prodajemo za čašicu rakije. Poslanike su javno zamolili da dobro razmisle kako će glasati kada dođe dan odluke. Radnici su poručili onima koji odlučuju o sudbini Ljubije da politička prepucavanja ostave sa strane i da se okrenu narodu. Za Federalnu televiziju iz Banja Luke, Mirjana Radanović. U nastavku redovne sjednice Visokog sudskog i tužilačkog vijeća iza zatvorenih vrata sa članovima ove pravosudne institucije razgovarala je Maureen Cormack, američka ambasadorica u našoj zemlji. Nakon sastanka predstavljeni su zaključci, a to je prisutnost korupcije u pravosuđu kao i politički pritisci s kojima se suočavaju nosioci pravosudnih funkcija. Cormack je naglasila podršku američke vlade u provođenju reforme pravosuđa koja će biti nastavljena. Kao što sam već rekla, smatramo da je u samom početku postignut značajan napredak u radu u pravosuđu. Međutim, kako su se počeli gomilati izazovi i problemi, nekako taj napredak je usporio svoju dinamiku. Bilo je riječi o političkim pritiscima, gdje se i ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država ponudila i pitala nas na koji način može da nam pomogne. Mi smo se zahvalili na svojoj dosadašnjoj podršci koje Sjedinjene Američke Države već dale pravosuđu Bosne i Hercegovine. I godinu i pol od usvajanja strategije za reformu sektora pravde, državne institucije tek počinju implementaciju nekih dijelova. Navedeno je ovo prilikom prezentacije analize reforme sektora pravde, optimizam i kašnjenje u Sarajevu. Dok u Ministarstvu pravde BiH smatraju da će ispoštovati rokove, međunarodni posmatrači su skeptični. BH vlasti su u krajem februara usvojile akcioni plan s rokovima za implementaciju strategije za reformu sektora pravde za period 2014-2018. Do kraja ove godine predviđa se osnivanje apelacionog suda, odnosno razdvajanje prvostepenih i drugostepenih vijeća suda BH, kao i usvajanje izmjena zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, dok se za narednu godinu planira usvajanje zakona o Ustavnom sudu. No rokovi će vjerovatno biti probijeni. Kada je u pitanju osnivanje višeg suda na nivou Bosne i Hercegovine, da su podijeljena mišljenja, da jedni smatraju da treba biti u Republici Srpskoj, jedni na području federacije, odnosno bliže sudu Bosne i Hercegovine, a također postoje i mimoilaženje kada je u pitanju nadležnost višeg suda u odnosu na sud Bosne i Hercegovine, tako da tu postoje mimoilaženje. Izbirna navode da zbog nedostatka političke volje postoje problemi u vezi sa strategijom. Akcioni plan predviđa desetine mjera, a za više od godinu dana od usvajanja implementirane su samo neke tačke. Zakon o međunarodnoj o besplatnoj pravnoj pomoći, zatim određena promovisanja sistema nagodbi, predloženi zakonom o pomilovanjima, radilo se na zakonskim rješenjima koja se tiču izdržavanja sudskih kazni.
Akcioni plan predviđa i usvajanje novih pravilnika za kvalitetnije finansiranje pravosudnih institucija, poboljšanje etičkih standarda kod sudija i tužitelja te smanjenje broja predmeta kroz promociju sistema nagodbe. U Mostaru je zasjedala federalna vlada, nešto kasnije uključit ćemo kolege iz mostarskog studija, a počela implementacija dvogodišnjeg projekta Podrška borbi protiv pranja novca, finansiranog sa 2 miliona eura iz IPA sredstava. Prilikom svečanog otvaranja projekta rečeno je da se u Bosni i Hercegovini novac pere na više načina, a privatizacije za koje se pretpostavlja da su bile predmetom pranja novca će biti ispitane. Pranje novca postaje sve veći izazov, a razne kriminalne grupe, tvrdi ministar bezbjednosti, pokušavaju novac stečen u kriminalnim radnjama pustiti u legalne tokove, najčešće putem investicija. Kupovinom nekretnina, putem nekih nevladinih organizacija koje ga pokušavaju finansirati neke projekte ovdje, a isto tako da kažem sistemom vozanja novca putem offshore kompanija. Mektić dodaje da zbog propusta, slabosti, neažurnosti i neodgovornosti BH institucija godinama imamo problem usklađivanja standarda sa propisima Manivala. Stručnjaci iz Austrije i Slovenije pružat će pomoć domaćim stručnjacima i institucijama da bi dostigli kompetenciju evropskog nivoa. Zbog toga je jako bitno da se poduzimaju aktivnosti na sprječavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti u Bosni i Hercegovini, jer te krivične aktivnosti mogu dovesti do daljih krivičnih djela u oblasti kriminala. Nije usvojena ni strategija za unapređenje korištenja IT tehnologija. Ako sve bude u skladu sa ciljevima, za dvije godine imat ćemo odgovarajući pravni okvir i jake institucije za sprječavanje pranja novca. Ako se uspostave efikasne institucije, očekuje se i da će biti provjerene sporne privatizacije. Slovenija je odbila vratiti štednju štedišama iz Federacije BiH. Privatizacijski certifikati, komplikovana procedura, troškovi sudskih taksi samo su neki od problema sa kojima se suočavaju štediše iz Bosne i Hercegovine. Iz udruženja poručuju da nastavljaju borbu za svoje prava. Sa ovim problemom suočava se 6400 štediša iz Bosne i Hercegovine, a potraživanja su oko 25 miliona eura. Prema slovenačkom zakonu, štediše moraju pokrenuti spor pred Upravnim sudom u Sloveniji na osnovu odluke koju su ranije dobili iz Slovenije. Njima se Slovenija odbija, tvrdi da su njihova sredstva u Agenciji za privatizaciju, a nisu. Za te svoje tvrdnje Slovenija nema ni jedan dokaz, osim izvoda sa naših jedinstvenih računa građana koje je ministar Bevanda poslao Sloveniji. Pravna procedura podrazumijeva angažovanje opunomoćenika za komunikaciju sa sudom u Sloveniji te uplatu 148 eura, za što većina nema novca. Do sad su primili ukupno 210 odbijenica. Problem je što po našoj procjeni ni sud upravni ne može riješiti ovo pitanje jer je zakon takav. Dakle, ne može sud sudi po zakonu. Zbog toga se građani iz Federacije Bosne i Hercegovine koji imaju ovaj problem uzdaju samo u Evropski sud za ljudska prava od kojeg očekuju stav o ovom problemu. Još je složenija procedura za štediše iz Srbije gdje je procedura prikupljanja dokumentacije komplikovanija. U Mostaru je zasjedala vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Više detalja u prilogu kolege Gorana Karanovića. Vlada Federacije uputila je nacrt zakona o provođenju odluka sudova u parlamentarnu proceduru. Riječ je o novom zakonskom rješenju kojim će biti stvorene pretpostavke za uspostavu jasnog mehanizma i rokova za provođenje odluka Ustavnog suda BiH koje spadaju u nadležnost federalnih institucija. Novi nacrt zakona značajan je jer instrumenti za izvršenje odluka sudova do sad nisu bili precizirani u Federaciji BiH. U svim segmentima kada dobijemo odluku sa suda, bilo da se radi o Ustavnom sudu BiH, Federacije ili sa Evropskog suda, da tačno imamo utvrđeno ko je to nadležan organ, čija je to odgovornost, koje su to mjere i aktivnosti koje trebaju da se preduzimaju za izvršenje same odluke. U parlamentarnu proceduru upućen je i nacrt regulacijskog plana istorijske jezgre Blagaja. Propisane su mjere zaštite kojima će biti regulisan izgled građevina, a istorijskoj jezgri vraćen prvobitni izgled. Nakon usvajanja regulacijskog plana za narednih 10 godina, na građevinama koje nisu u skladu s propisom moraće biti prilagođen vanjski izgled da bi istorijska vrijednost bila očuvana.
kako bi se prostor i zaštitio i kako bi se njime kvalitetno upravljalo u smislu zaštite i unapređenje ukupne ambientalne cjeline. U prvom redu vodeći računa o nacionalnim spomenicima koji se tu na tom području nalaze. U toku je i završena faza izrade regulacijskog plana istorijske jezgre počitelja kojim će biti otklonjeni problemi u upravljanju i zaštiti ovog nacionalnog spomenika BiH. Ljekarska komora Federacije najavljuje aktivno učešće u kreiranju novog rješenja Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Namjera im je tragom uočenih nedostataka aktuelnog zakona doprinijeti izradi kvalitetnijeg propisa koji će u konačnici biti i okvir za neophodne promjene u oblasti zdravstva. Dok čekaju da nadležno federalno ministarstvo uputi u javnu raspravu nacrt zakona o zdravstvenoj zaštiti, u Ljekarskoj komori prikupljaju i analiziraju informacije sa terena u vezi sa nedostacima postojećeg, kako bi zakonodavcu sugerirali šta je nužno mijenjati na putu ka adekvatnijem uređenju oblasti zdravstvene zaštite. Mi smo ti koji svaki dan preuzimamo odgovornost i u kliničkom centru i u domu zdravlja i u seoskoj ambulanti, a nekad i na ulici direktno. I mi to prihvatamo, ali zbog toga želimo da učestvujemo u donošenju svega onoga što je direktno i indirektno vezano za naš ESNAF. Izvršni odbor je pokrenuo i aktivnosti na izradi pravilnika o drugostepenom disciplinskom postupku pred Ljekarskom komorom Federacije u okviru dokumentima predviđene politike sankcija. Cilj je adekvatno odgovoriti pojavama kršenja etičkog kodeksa. Ima i među ljekarima problema koji se moraju identificirati i prema kojima se mora poduzeti ono što predviđa naš kodeks. Komora donosi kodeks, komora prati njegovo provođenje i komora sankcioniše u skladu sa nepravilnostima u ponašanju ljekara u relaciji ljekar-pacijent, odnosno ljekar-ljekar. Na sjednici izvršnog odbora u Zenici formirana je i komisija za postupak verifikacije i certifikacije zdravstvenih ustanova i zdravstvenih radnika pri Ljekarskoj komori u Federaciji. U Brčkom je u organizaciji interresorne radne grupe zadužene za praćenje implementacije dokumenta Sigurnosna politika Bosne i Hercegovine počela dvodnevna specijalistička obuka o temi prevencije terorizma i rada policije u zajednici. Specijalistička obuka je organizirana s ciljem šireg razumijevanja dokumenta pod nazivom Sigurnosna politika Bosne i Hercegovine. Njeni učesnici iz institucija i organa uključenih u izgradnju kapaciteta za prevenciju i borbu protiv terorizma na svim nivoima vlasti bit će upoznati sa ulogom i obavezama institucija BiH u izgradnji sistema i mehanizama za efikasno djelovanje sektora sigurnosti. Razmijeniti iskustva i prenijeti nove prakse i informirati ih i vidjeti gdje smo u ovom trenutku kad je u pitanju realizacija strategije za prevenciju i borbu protiv terorizma koja je usvojena na razini Bosne i Hercegovine. Policija Brčkog distrikta je otvorena, znači policijska agencija kako unutar zajednice, tako i van područja Brčkog distrikta kako bi izvršila i poboljšala bezbedonosno stanje, preuzela znači mjere i radnje koje nisu u sklopu represivnih radnji u otkrivanju krivičnih djela, nego u sklopu primarne prevencije. Partneri institucijama BiH pri organizovanju i održavanju obuke emisija OSCE-a u BiH sa svojim uredom sigurnosne saradnje, promovišući kooperativni pristup na svim nivoima društva. Svrha ovog kursa je da polaznici povećaju razumijevanje sigurnosne politike Bosne i Hercegovine, te da bi razgovarali o politikama i procesima koji su na snazi, kao i da razmijene informacije o tome kako se sama politika provodi u praksi. Specijalističkoj obuci prisustvuju predstavnici policijskih uprava sa lokalnih, kantonalnih i entitetskih nivoa. Na graničnom prijelazu Bijača svečano je predstavljen informacijski sistem za rad u prekograničnom prometu robe. Prvi je to korak modernizacije u radu Federalne uprave za inspekcijske poslove, ali i obaveza iz reformske agende. Informatizacija će pridonijeti efikasnijoj kontroli robe na graničnom prijelazu. 44 federalna granična inspektora više neće trošiti mnogo vremena na administraciju. Na ovaj način će tržišna fitosanitarna i sanitarna inspekcija obavljati posao kvalitetnije i brže. Roba će biti kraće zadržavana na granici, a samim tim su smanjeni i troškovi transporta. Najava pošiljke će u ovom kontekstu zaživjeti u punom kapacitetu gdje će i špediterima, ne govorim samo inspektorima, biti olakšano da se na vrijeme, znači online obrate zahtjevom za inspekcijski nadzor, najave pošiljku i olakšati i sebi i inspektoru u samom tom kompletnom sistemu integrisanog upravljanja granicom.
jer evo ovdje na granici smo sa Hrvatskom, međutim ako hoćemo reći ovdje smo praktično na granici s Evropskom unijom, vi ne možete ništa izvesti, jel? A niti ne želimo da se bilo što uveze što nije fitosanitarno u redu. Tako da kažem da je to značajno, značajno i u zaštiti domaćih bosanskih potrošača, a boga mi značajno za potporu našeg izvoza, jer s druge strane imate čvrsta pravila Evropske unije. Uoči 15. maja, Dana policije Zeničko-Dobojskog kantona, u sjedištu kantonalnog MUP-a položeno je cvijeće pred spomen ploču sa imenima 108 poginulih i umrlih pripadnika policije, te je upriličen prijem za članove njihovih porodica. Odata je počast herojima koji su poginuli u toku odbrambeno-oslobodilačkog rata i onima koji su svoj život dali izvršavajući složene i opasne policijske zadatke. Drago mi je da su me ubrojali, da se sjete svake godine i tako. Ima nekih stvari možda što i ne odgovaraju u našoj državi, ali opet i ovo je nešto. Bar jednom u godinu dana da se sjete da je neko dao život za ovu državu. Učenjem Fatihe i polaganjem cvijeća na mjesta stradanja civila u Bratuncu je obilježena 25. godišnjica zločina nad bratunačkim Bošnjacima. Više informacija ima Mirela Čanović. Naime, za 603 ubijene žrtve je u Drinu danas, kao ja je prema svjedočenjima preživjeli žrtava najveća masovna grobnica, spušteno isto toliko ruže koje simboliziraju krv nevinih žrtava, čiji su posmrtni ostaci pronađeni u masovnim grobnicama u Srbiji. Fudbalski stadion, osnovna škola Vuka Karadžić i Ljubovijski most, stratišta na kojima su ubijena 603 bošnjačka civila. Nekoliko hiljada civila je prvo bilo zatočeno na ovom stadionu, a onda su odvedeni u logor koji je bio smješten u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Žene logoraši bile su zatočene u ovoj zgradi koja je danas bila zatvorena, a muškarci su mučeni i ubijani u ovoj sali. Metalnim cijevima, drveni palijama, ljudima lomili ekstremitete, razbijali glavu. Pucanja u lobanju iz neposredne blizine. U fiskulturnoj sali su ubijeni muž i dvojica sinova Time Delić, a sestra je mučena u logoru u kojem su bile zatočene žene. Tu mi je sestra bila u tom logoru i pronađena je u Srijemskoj Mitrovici, što oni negiraju stalno da je Srbija učestvovala kao nije. Tu, pa su mi brata ubili. A najžalosnije, moja dva sina koja su ovdje završila osnovnu školu. Bratunački krizni štab koji je bio potpomognut tadašnjom JNA zakopavao je žrtve u primarne i sekundarne masovne grobnice, a nekoliko stotina žrtava je bačeno sa Ljubovijskog mosta u Drinu, koja je najveća masovna grobnica bratunačkih Bošnjaka. Nismo zadovoljni ni sa ekshumacijom, identifikacijom, ni sa sudstvom. Nismo zadovoljni, znači 25 godina čekamo pravdu na ovim prostorima, ali još je nismo dočekali. Ratni zločinci se svakodnevno šetaju. Među njima su prema svjedočenjima žrtava Savo Babić, bivši upravnik logora, Milenko Prodanović, zvani Mungos, Mirko i Obrat Todorović, Milan Trišić, Nebojša i Zoran Milosavljević, Novak Stjepanović te Ratko i Tomo Živanović. Predsjednik kriznog štaba Miroslav Deronjić, koji je u Hagu priznao krivicu, osuđen je na višegodišnju kaznu zatvora samo za zločin u Glogovoj. Iz komemorativnog centra Tuzla danas su ispraćeni tabuti 7 žrtava, koje će sutra biti ukopane na šahidskom mezarju Veljaci. Svoj smiraj će pronaći Emir Suljić, beba koja je ubijena 2 dana nakon rođenja. A više od 150 izlagača iz 10 zemalja regiona učestvuje na 15. Međunarodnom sajmu turizma i ekologije List, koji se je danas otvoren u Lukavcu. Tema sajma je ove godine ekologija, a organizatori je nastoje ponovno aktualizirati s ciljem ukazivanja na važnost zaštite i korištenja prirodnih resursa. Jedan od izlagača na Lukavačkom sajmu predstavio je farmu Milo selo. Na našem tom selu imamo farmu koza, imamo proizvodnju, imamo 2 plastenika i sve je organski tip proizvodnje. Gosti sa Zlatibora i ovoga puta nisu propustili priliku prezentirati sve ljepote koje nudi ova planina. Uvek se nešto novo u turističkoj ponudi dešava na planini, tako da smo mi ovaj put došli na ovaj Lukavački sajam, ovaj put i kao partneri, kako bismo promovisali sve naše turističke potencijale kojima raspolažemo.
Činjenica je da naša zemlja ne manjka sa prirodnim potencijalima, vrijednim ljudima, raznim blagodatima, ali turizam ipak nije u potpunosti zaživio. Ljudi trebaju da na prvom mjestu donesu adekvatnu zakonsku regulativu vezano za turizam i turističku ugostiteljsku djelatnost koja će biti primjerena našim uslovima i našim shvatanjem. Organizator sajma je istakao da žele promovisati prirodne ljepote Bosne i Hercegovine te mnoga turistička odredišta. Ovaj put smo dali značaj ekologiji, tako da će biti uistinu dosta predavanja, prezentacija, razgovora na ovu temu. Svi zainteresovani sajam list mogu posjetiti do subote 13. maja do 19 sati. Eno, toliko u današnjem javljanju iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala za uključenje. Sarajevski otvoreni centar otkazao je prethodno planirani marš za ljudska prava LGBT osoba koji je trebao biti organizovan 13. maja. Optužili su Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo da su administrativnom šutnjom uskratili jednom osjetljivom dijelu društva pravo na javno okupljanje bez obzira na to što su oni blagovremeno zatražili dozvolu za taj skup. I iz tog razloga su najavili proteste u subotu ispred zgrade vlade kantona Sarajevo. Ovim putem zato pozivamo sve one koji su protiv ograničavanja ljudskih prava, koji su protiv svih oblika nasilja, diskriminacije i homofobije u ovom društvu, da dođu i da svi zajedno pošaljemo poruku mirnim protestom da je nedopustivo svako ograničavanje i ugrožavanje ljudskih prava. U nastavku idemo do juga zemlje, tačnije do našeg mostarskog studija. Adla, donosiš priču o jednoj kampanji vezanoj za obrazovanje. O čemu se radi? Riječ je o kampanji promovisanje srednjeg stručnog obrazovanja koju je javnosti danas i službeno predstavilo Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona, a kojoj je zapravo cilj motivisati buduće srednjoškolce za deficitarna zvanja, odnosno stručna zanimanja, sve kako bi se školovali za privredu, a ne za biro. 80 kuhara, 100 konobara, 300 metalaca samo su dio stručnog kadra za kojim poslodavci u Hercegovačko-neretvanskom kantonu trenutno tragaju. Nedostatak određenih profila zanimanja prisutan je, kažu, u Ministarstvu privrede i u drugim granama. S druge strane, svjedoci smo postojanja viška određenih profila zanimanja koji se godinama vode na evidencijama Zavoda za biroa za zapošljavanje bez realnih šansi da nađu zaposlenje u okviru zanimanja za koje su školovani i osposobljeni. Disbalansu između školstva i tržišta rada u kraju je odlučilo stati kantonalno ministarstvo obrazovanja. Uz pomoć njemačkog GIZ-a pokrenuli su kampanju da bi one koji tek trebaju upisati srednju školu motivisali za neko od stručnih zanimanja. Učestvovanje u projektu su objeručke prihvatili i privrednici. Ljudi ne znaju da kompanije nude prilike za karijeru i da brinu o učenicima, jer su uvjeti u privatnom sektoru znatno poboljšani proteklih godina. Naglasak cijele kampanje je na uvođenju prakse u redovnu nastavu. Proces koji je već počeo, ali koji će u punom kapacitetu zaživjeti tek za koju godinu. Moramo prilagoditi nastavni plan i program, moramo raditi na daljem obrazovanju, ali isto tako moramo imati odgovarajući zakonski okvir. Ja se nadam 2018. i 2019. godini imati novi nastavni plan i program sa novim praktičnim zakonom o srednjem stručnom obrazovanju koje ćemo, ako Bog da, ove godine uspjeti pokrenuti i staviti u proceduru. Kampanja nije slučajno počela sad. Nastoji se probuditi interes za zanimanja i sektore u kojima će se u budućnosti moći zaposliti oni koji se ovog ljeta upisuju u srednje škole. Rečenice. Ena, toliko iz Mostara za danas. Doviđenja. Adla, i tebi hvala za ove informacije. Doviđenja. A simbolično otvaranje gradske sportske dvorane u Gornjem Vakufu u Uskoplju za građane ove općine, ali i lokalnu vlast je najznačajniji projekt čije su okončanje čekali godinama. Time su, kažu, stvoreni uslovi za normalno funkcionisanje i treninge brojnih sportskih klubova. 1200 sjedećih mjesta u gradskoj sportskoj dvorani bila su ispunjena u iščekivanju njenog simboličnog otvaranja. Istina, kažu, mnogo je projekata u čiju se realizaciju krenulo, no okončanje ovog vrijednog 2,1 milijon maraka obradovalo je sve stanovnike, posebno najmlađe i sportske radnike. Znači će puno, prije svega djeci, a i nama, Bogam, sjedećoj odbojci i svim klubovima. Ovo smo čekali
Puno je, hvala Bogu, evo dočekali smo. A sve je počelo sa 400.000 maraka sredstava koje je izdvojila federalna vlada, potom isto toliko i lokalna zajednica. Gradnja je počela 2009. godine i evo trajala je punih nekih 8 godina. Vjerujte, za općinu koja ima budžet od manje od 4 miliona, da je ovo bio izazov. Nesebičnu podršku projektu pružila je turska općina Sađak Tepe, koja preko agencije TIKA uložila 1.300.000 maraka i danas je gradska sportska dvorana predata na upotrebu. Stoga i ne čudi, kažu da su rado sa stanovnicima Gornjeg Vakufa Uskoplja podijelili brojni zvaničnici svih nivoa vlasti. Unika osiguranje obilježava 20. godišnjicu poslovanja na tržištu Bosne i Hercegovine. Tim povodom ovo osiguranje je odlučilo dati donacije od po 5.000 maraka Udruženju Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji BiH i Udruženju roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra iz Republike Srpske. Unika osiguranje lider je po ukupnoj ostvarenoj premiji na tržištu osiguranja u 2016. godini u našoj zemlji. Što podrazumijeva premiju životnih i neživotnih vrsta osiguranja koje je u 2016. godini iznosila 58,5 miliona maraka. Iz Unika osiguranja ističu da su ispunili sva obećanja. Od osnivanja do danas isplatili su 160 miliona maraka štete osiguranicima. Od tih 160 miliona maraka preko 20,5 miliona maraka odnosi se na dospijeće premije životnog osiguranja koje je Unika isplatila klijentima, a opslužuje, nadam se, dobro i kvalitetno preko 485.000 osiguranika. Ove godine uvedena su tri nova proizvoda, a to su Unika SOS, Unika dječje osiguranje i Unicare životno osiguranje. Unicare je upravo proizvod koji omogućava klijentima da se pobrinu za svoju sigurnost u slučaju nastupa teških bolesti, i to onih najčešćih koji uzrokuju najčešću stopu smrtnosti, srčani udar, moždani udar i rak. Iz Unika osiguranja poručili su da im je cilj biti kompanija zadovoljnih klijenata, jer im je značajna financijska stabilnost društva, kontinuirani razvoj i edukacija koju pružaju svojim zaposlenicima. Dugogodišnji profesor Fakulteta političkih nauka u Sarajevu i političar Safet Halilović umro je sinoć u Sarajevu nakon teške bolesti. Rođen je 1951. godine u Orahovu kod Gradiške, a nakon studija na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu dobio je posao, a kasnije postao i profesor na ovom fakultetu. Bio je državni ministar za izbjeglice i raseljena lica do 2012. godine, a tada postaje zastupnik u federalnom parlamentu. Komemoracija će biti održana sutra u 11 sati na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Pogledajte još i prognozu vremena za sljedeće dane. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Ujutro prolazno sa slabom kišom u većem dijelu zemlje. Od sredine dana slabi lokalni pljuskovi su mogući u sjevernim područjima Bosne. U noći na subotu se očekuje jače na oblačenje koje će usloviti jače pljuskovi grmljavinu. Vjetar umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, najviša dnevna od 20 do 26 stepeni. Za subotu prije podne meteorolozi prognoziraju pretežno oblačno sa jačim pljuskovima i grmljavinom. U drugoj polovini dana smanjenje oblačnosti. U nedjelju prije podne pretežno sunčano. U drugom dijelu dana umjeren razvoj oblačnosti će usloviti slabe lokalne pljuskove. Padavina neće biti na jugu zemlje. Toliko od ekipe Federacije danas. Hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodan dan.